Jutrošnje zasjedanje vlade Federacije Bosne i Hercegovine u Sarajevu je prekinuto. Na dnevnom redu bio je nacrt budžeta. Zvanično nam je rečeno da je sjednica prekinuta iz perifernih razloga. U suštini prekinuta je zbog Razvojne banke. Predsjedništvo SDP-a je dalo punu podršku odluci premijera Federacije Bosne i Hercegovine u funkciji predsjednika Skupštine Razvojne banke, kojem je praktično stavio van snage zaključak nadzornog odbora. Nastavak sjednice vlade Federacije BiH trebao bi biti sutra u 8 sati i 30 minuta. Ponovno ista tačka dnevnog reda, budžet i njegovo upućivanje u parlamentarnu proceduru.